Dom zdravlja Gračanica je spremno dočekao i ovo sve složenije stanje sa pandemijom. Svakodnevno se vrši testiranje i vakcinisanje. U zadnjih desetak dana interes za vakcinaciju je znatno povećan. Što se tiče epidemiološke situacije na području grada Gračanice, ona je složena i u posljednjih 7 do 10 dana je dodatno usložena sa povećanim brojem oboljelih, odnosno sumnjivih pacijenata na COVID-19. U Domu zdravlja Gračanica u COVID ambulanti svakodnevno se zbrinjavaju COVID oboljeli pacijenti, međutim neka karakteristika posljednjih 7 do 10 dana je da imamo ponovo pacijente sa teškom kliničkom slikom koji su hospitalizovani bilo na klinici za infektivne bolesti, bilo na respiratornom centru na klinici za plućne bolesti. Pritisak na zdravstveni sistem u zadnjih 7 do 10 dana je ogroman. Dnevno kroz COVID ambulantu u posljednjih 7 do 10 dana prođe između 100 i 120 pacijenata. Svakodnevno vršimo testiranja, a karakteristika testiranja je da u odnosu na broj testiranih imamo jako veliki procenat pozitivnih pacijenata. Procenat iznosi preko 50%. COVID ambulanta radi od 7 do 19 sati. Ojačali smo rad, kadrovski se ojačali i COVID ambulanta radi svakim danom i subotom od 7 do 19 sati. Testiranja, već sam rekao, da se provode redovno, a paralelno sa tim provodimo i proces vakcinacije na području grada Gračanice. Trenutno dostupnim vakcinama svakodnevno u prostorijama Doma zdravlja Gračanica vršimo vakcinaciju osoba sa područja grada i broj vakcinisanih sa 9. i 11. iznosi 11.500 osoba prvom dozom, odnosno 10.000 osoba je revakcinisano. Sve naložene mjere kriznog štaba TK, a koje se tiču zdravstvenih ustanova primarnog karaktera, se striktno provode. Juče smo dobili nekakav dopis gdje trebamo krenuti sa trećom dozom vakcinacije. U procesu je i ubrzo ćemo krenuti jer se treća doza preporučuje tek nakon 6 mjeseci od revakcinacije drugom dozom. Striktno poštivanje naloženih mjera i vakcinisanje su i dalje najbolji odgovor i najefikasnije sredstvo za borbu protiv pandemije. Zdravstvene ustanove iz Gračanice, koliko je to maksimalno moguće, uspijevaju se nositi sa sve složenijim stanjem.